Gospođa Cvijanović i ja obavljamo odgovorne funkcije i smatram da način na koji vodimo političku borbu i obraćamo se javnosti mora isto tako biti odgovoran, poručuje ministar Crnadak. Ja je pozivam zaista da prestane sa agresijom, sa jednim gnjevom, mržnjom, uvredama koje najčešće slušamo u njenim nastupima. Da vodimo jednu normalnu političku borbu. Ovo što se u oktobru dešava su izbori. Još jedni izbori. Nije nikakva borba na život i smrt. Priča o nepotizmu u Ministarstvu spoljnih poslova je pokušaj SNSD-a da pokaže kako smo svi isti, ali to nije tačno, tvrdi Crnadak i poručuje da će rado o nepotizmu diskutovati sa Željkom Cvijanović. Što se tiče ambasade u Kanadi, na koju se Cvijanović posebno okomila, Crnada kaže da ambasadora imenuje predsjedništvo, a ne ministar, što bi ona kao bivši kandidat za člana predsjedništva trebala znati, te da je službenik za kojeg u SNSD-u tvrde da je zaposlen samo zato jer je brat njegovog šefa kabineta u BH diplomatiji već 12 godina. Na neke stvari vezane za ambasadu BiH u Kanadi, dodaje Crnadak, odgovora će morati da da i Željka Cvijanović. Radi se o tome da je internoj reviziji ministarstva nedavno podnesena prijava protiv savjetnika u kabinetu gospođe Cvijanović. Ta osoba je donedavno bila ambasador u Kanadi i sve do prije neki dan se služila službenim mailom ambasade i ta prijava je u proceduri. Crnadak ističe da će sa Željkom Cvijanović rado razgovarati i o zaštiti interesa Republike Srpske kroz Ministarstvo spoljnih poslova. Tvrdi da je danas u Ministarstvu i DKP mreži BiH mnogo više Srba nego za vrijeme vladavine SNSD-a, te da će se u petak u Banja Luci održati međunarodni politički skup. Za 2,5 godine mog mandata to je treći veliki međunarodni skup u Republici Srpskoj, a za 8 godina, koliko je SNSD bio u savjetu ministara, nije održan ni jedan, zaključuje ministar Crnadak.